Jedan ili dva disciplinska postupka godišnje protiv državnih tužilaca govore da je dosadašnji sistem kontrole njihovog rada bio nefunkcionalan, pa se promjena odnosa snaga unutar tužilačkog savjeta, gdje tužioci više nemaju većinu, pokazala kao opravdana, ocjenjeno je na konferenciji Značaj nezavisnog tužilaštva za vladavinu prava i proces evropskih integracija u organizaciji Centra za istraživačko novinarstvo. Može se konstatovati ono da sistem utvrđivanja disciplinske odgovornosti državnih tužilaca za disciplinske prekršaje u vezi sa vršenjem tužilačke funkcije i dalje nije funkcionalan. Teško dolazi do toga da jedan državni tužilac hoće da pozove na odgovornost bilo koje vrste drugog državnog tužioca. Direktorica Centra za istraživačko novinarstvo Milka Tadić-Mijović ukazuje da njihova analiza o načinu ocjenjivanja tužilaca, broju pritužbi i zastara govori o poraznom stanju unutar tužilaštva. Sve to ukazuje da je naše tužilaštvo u nekoliko posljednjih decenija u kontinuitetu urušavano, da su brojne istrage okončane na sumnjiv način, a da su se neke otegle u nedogled, posebno one koje su se odnosile na nosioce najviših funkcija, ali i na predstavnike organizovanog kriminala. Od tužilaštva se na putu ka EU sa pravom puno očekuje, kaže VD Vrhovne državne tužiteljke Maja Jovanović, naglašavajući da su pokazali da pred tužiocima nema nedodirljivih. Uvjerena sam također da je sve manji broj onih koji dovode u pitanje našu riješenost da se pred licem pravde nađe svaki učinilac krivičnog djela, kako god da se zove, koju god funkciju da obavlja i kojoj god naciji i vjeri pripada. Za nas nema zaštićenih i nedodirljivih. Rezultati u pravosuđu ne dolaze brzo i zbog toga je neophodna stabilnost na čelu tužilaštva. Ministar pravde Marko Kovač kaže da je vlada spremna da pruži bezrezervnu podršku tužilaštvu u pogledu materijalnih, kadrovskih i zakonskih rješenja kako bi ga osnažili za borbu protiv svih vrsta kriminala. Ministarstvo pravde će kroz nastavak projekta obezbeđenje nove zgrade za rad, povećanje naknada i organizaciju savremenih obuka, a naročito kroz izmjene krivičnog zakonodavstva, biti najveća podrška i najodaniji partner u tom pravcu. Šefica delegacije EU u Crnoj Gori, Ana Kristina Popa, pozdravlja izbor glavnog specijalnog tužioca Vladimira Novovića, ali upozorava da je potrebno zaokružiti proces imenovanja izborom VDT-a. Sa panela je poručeno i da se već pripremaju zakonske izmjene kako bi se uklonile sve prepreke za dalju reformu tužilačke organizacije.